Rafinha e o Bairro, para o meu semestre matemático. Rafinha, beijo, beijo. Čestitam. Koji si razred? Treći šest, bravo. Marko Stanču, treće mjesto. Si baviš neki sport? Da. Šta, pošao, vidi se. Osnovna škola 8. septembar, Milan Stanković, prvo mjesto. Milan Stanković, prvo mjesto. Đorđe Đonić, treće mjesto u matematici. Milica Krstić, treće mjesto iz fizike. I Lazar Mančić, prvo mjesto iz fizike. Aleksa Vasić, drugo mjesto iz fizike. I Jovan Kostić, međunarodno takmičenje iz engleskog jezika, drugo mjesto. Škola Dušan Radović, Janko Stefanović, prvo mjesto iz fizike. I Božidar Najdanović, treće mjesto iz tehnike i tehnologije. Matija Đurić, treće mjesto iz Berlina. Mirko Marinković, drugo mjesto gitara. Danilo Kopić, treće mjesto gitara. Janko Veselinović, treće mjesto gitara. Dorotea Tošić, drugo mjesto klavir. I Nikolija Stojanović, drugo mjesto klavir. Gimnazija, Marko Stojanović, prvo mjesto iz matematike. Vladan Vasić, prvo mjesto iz fizike. Sad
Stefanović, prvo mesto iz fizike. Lazar Lukić, treće mesto iz fizike. Milan Stefanović, treće mesto iz biologije. I Vera Krstić, treće mesto iz engleskog jezika. Ekonomska škola, Anđela Pavlović, prvo mesto na međunarodnom takmičenju u preduzetništvu. Lazar Golubović, treće mesto iz matematike. Tehnička škola, Filip Manić, prvo mesto na Republičkoj saobraćajnoj školi. Mladen Dimčić, prvo mesto na takmičenju saobraćajnih škola. Lazar Dimov. Nemojte vi stari odmah u grad sad. Prvo mesto takmičenje mašinske škole. Miroslav Gogov, prvo mesto iz istorije. Neke greške. Matija Stanković, prvo mesto takmičenje elektrotehničke škole. Vanja Ilić, drugo mesto iz multimedije. Matija Stanojević, drugo mesto takmičenje elektrotehničke škole. Miloš Simić, drugo mesto na takmičenju iz istorije. Sava Tošić, treće mesto takmičenje elektrotehničke škole. Đorđe Manić, treće mesto na književnoj olimpijadi. I Mihajlo Stanković, Stanković, treće mesto takmičenje mašinske škole.